Prve tone uglja s novog površinskog kopa Radljevo rudarskog basena Kolubara bit će proizvedene 2019. godine. Predviđeno je strategijom razvoja elektroenergetskog sistema, a da bi odavde krenula proizvodnja lignita, naredne godine će početi sa kopanjem jalovine. Procene su da će sa ovog kopa, koji će narednih godina biti jedan od važnijih snabdevača termoelektrana, biti iskopano oko 350 miliona tona kaloričnog uglja i oko 90 miliona tona uglja nešto slabijeg kvaliteta. Prema rečima nadležnih, priprema projektne dokumentacije za rad kopa je u završnoj fazi, kao i poslovi vezani za eksproprijaciju zemljišta. I on je otprilike na granicama centralnog dela sela Radljevo. Znači tu je otprilike, dotle će biti taj petogodišnji rad. Takođe su aktivnosti započete, odnosno utvrđen je opšti interes za naselje Murgaš i to je urađeno zajedno prvi put u istoriji EPS-a i Kolubare, da opština i kopovi, odnosno EPS, kupuju zajedno zemlju. A zašto? Zato što do sada je EPS Kolubara i ostali delovi imao veliki problem sa predajom izgrađenih objekata, domova, škola, igrališta. To ide vrlo teško i gotovo nikako. Po sada najnovijem zakonu više i ne može na javnim površinama da dobije neko drugi dozvolu za rad, već samo je to opština. Tako da puteve i one placeve gde je predviđen taj zajednički sadržaj, da kažem škola, obdaništa i tako dalje, će odmah kupovati opština, znači vodit će se na opštinu, normalno svi troškovi finansijski idu na teret EPS-a, odnosno Kolubare. Područje budućeg površinskog kopa Radljevo zauzima blizu 6.000 hektara. Planirano je iseljavanje oko 1.000 domaćinstava iz tamnovskih sela Radljevo, Kalenić, Šarbane, Paljuvi, Brgule i Stublenice. Očekuje nas još dosta posla i sa ljudima kojima radim i ja daćemo taj maksimum da taj kop krene i da napokon ne bude više decenijska priča i priča koja će se samo provlačiti pred izbore, nego da će konačno taj kop krenuti sa radom. Iskreno se nadam u vrlo bliskoj budućnosti da će eksploatacija krenuti sa kopa Radljevo. Do sada smo uspjeli da propišemo nekih 150 hektara od 230, 11 domaćinstava od 32 su u toku je eksproprijacija, tako da se nadam do kraja godine da ispunimo kompletnu eksproprijaciju, znači svih 32 domaćinstva da eksproprišemo, da 231 hektar i to završimo, tako da bi u tom imali ispunjen jedan cilj i plan da narednih 5 godina imamo otvorenog prostora za kop koji će nam trebati za rad. Što se tiče daljih poslova, rekao je kolega Ivo, znači oko ovog naselja Murgaš, znači u toku je izrada tog sporazuma, znači 35 hektara je u planu da se otkupi, od toga će EPS 25 izvršiti eksproprijaciju, a opština 10, na tih 10 bit će izrađene, znači škola, obdanište, dom zdravlja, preseljenje crkve, veterinarske stanice i svih objekata koji su bili u naselju i u Radljevu. Prema projektu, eksproprijacija će se obavljati u tri faze. U prvoj, godišnja proizvodnja bi iznosila od 3,5 do 5 miliona tona, koliko trenutno nedostaje srpskim termoelektranama. U drugoj bi kapacitet bio povećan za još 5 miliona tona, dok bi u trećoj fazi eksploatacije kop dostigao maksimalno povećanje kapaciteta u zavisnosti od potreba, odnosno od izgradnje novih termoelektrana. Stručnjaci su procenili da bi maksimalna godišnja proizvodnja kopa Radljevo mogla da bude oko 13 miliona tona lignita, a ugalj bi se kopao do 2040. godine.